Da li je moguće da se naređenje iz časnog Kur'ana u vezi odsjecanja ruke od lopova može tumačiti metaforički kao zatvor? Da, neki muslimanski učenjaci su protumačili na taj način, posebno gospodin Maulana Muhammed Ali koji je preveo časni Kur'an na način zabranite im da izlaze. Neki kažu to znači zatvor, neki kažu ostavite ih nesposobne da ponovo ne ukradu na bilo koji način. To nije navedeno. Ali ovo su samo različitosti u mišljenju. Činjenica da ovaj ajet je najbolje razumio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i on ga nikad nije razumio na način kao što oni tvrde. Pitanje je onda zašto ovo značenje nije zainteresovalo poslanika? To je najviše iznenađenje u vezi ovog tumačenja. Pojedinci ne trebaju da brane od Allaha gdje Allah ne želi odbranu. Šta god časni Kur'an naređuje, treba da se ispoštuje. I ako se to naređenje ne sviđa nikome, neka se Allah bavi sa njima.